Vukašin Grčić iz šah kluba Banovci Dunav je novi prvak opštine Stara Pazova u šahu i to kao najmlađi šampion jer ima samo 14 godina. On je na prvenstvo opštine koje je održano u Belegišu osvojio 6,5 poena i 7 kola uz 6 pobjeda i 1 remi. U posljednjem kolu je savladao Gorana Grčića i tako stigao do titule. Po završetku turnira Grčić je dao kratku izjavu o svom velikom uspehu. Bilo je veoma teško, igrali su dosta jaki igrači. Ja sam sakupio 6,5 poena, imao sam 6 pobjeda i 1 remi. Tu sam zahvalan Slavku Azariću, mom treneru koji me sve do sada naučio, Petakov Urošu koji isto jedan period radio sa mnom i šah klub Banovci Dunav koji sam trenirao 5 godina i dalje sam tamo. Drugo mjesto na prvenstvu osvojio je Slavko Azarić sa 6 poena, treći je bio Velimir Ivić sa 5,5 poena, zatim slede Milan Verenčević, Gajin Moldovanović i Goran Grčić sa po 4 poena. Po 3,5 poena osvojili su Skoko Jovanović, Tadić i Marija Stanković, a 3 poena Mijatović, Vuković, Tomić, Kočijašević i Aleksandar Verenčević, po 2 Miloš Stanković i Mikić, a 1 poen osvojio je Gradić. Najuspešniji učesnici turnira su dobili novčane nagrade, a nagrađeni su i najstariji učesnik turnira, najbolje plasirani kadet i Marija Stanković kao jedina šahistkinja na prvenstvu. Igrao se švajcarski sistem 7 kola, a ocenu po završetku turnira dao je Miodrag Stanković, predsjednik Šahovskog saveza opštine Stara Pazova, koji je sa šah klubom Podunavac bio organizator takmičenja. Što se tiče samog pobednika, to je jedan veoma talentovan dečak Vukašin Grčić, koji ne tako davno, već 2011. godine, zakucao na vrata šah kluba Banovac Dunav, baš u trenutku kad se igralo opštinsko prvenstvo, kada je onako kao jedan dečačić virio i gledao šta se to dešava tamo na 64 polja, evo posle 5 godina dočekali smo da bude on šampion opštinskog seniorskog prvenstva. Nama je kao šah klubu Banovci Dunav izuzetno čast i zadovoljstvo što smo odgajali takvog dečaka koji grabi krupnim koracima da postane vele majstor. Mi imamo tu još dosta talentovane dece i nadamo se još većim uspesima. Što se tiče samog prvenstva, videli ste, učestvovalo je svega 19 igrača, ali opet obzirom da se prvi put igra u Belegišu, da je Belegiš ipak onako malo udaljeno mesto u odnosu na ostala mesta, mi smo zadovoljni. Veliku pomoć u organizaciji prvenstva opštine u šahu pružila je i opština Stara Pazova.